jedan oligofrenolog i tri logopeda, a oko 6.000 otvorenih kartona u Centru za autizam Ognjen Rakočević. To, ističe dr. Ivan Krgović, predstavlja najveći problem ovoj zdravstvenoj ustanovi. Raspisivali smo u zadnje 2,5 godine čak 3 konkursa za po 5 mjesta. Zaposlili smo 2 nova defektologa, logopeda. Prvo, nikad Crna Gora nije imala taj neki defektološki, odnosno fakultet za specijalnu edukaciju, tako da je deficitaran kadar, taj kadar koji postoji više im odgovara da rade privatno ili u školama gdje je manji obim posla. Kod nas nisu nešto bolji uslovi u odnosu na te institucije u smislu plate i manje je i odmor. Tako da uvijek na te konkurse se javi mali broj i ako nekog zaposlimo, desi se da nam isto tako i odu. Zbog toga, umjesto potrebnih 3 do 5 tretmana nedjeljno, djeca uspiju da odrade oko 2 mjesečno, pa su roditelji primorani da potraže dodatne terapije van Crne Gore. Problem koji mora nekako da se osmisli neka strategija da bi se riješio je naći kadar koji je profesionalno se bavi specijalnom edukacijom. Da li je to specijalni učitelj govora jezika ili ti logoped, da li je to razvojni terapeut za djecu sa intelektualnim smetnjama ili poznat kao oligofrenolog, obezbiditi taj kadar, da li stipendiranjem, da li otvaranjem fakulteta. U ovoj ustanovi na pregled kod defektologa se čeka oko mjesec, dok je sa dječjim psihijatrima situacija ipak drugačija. U Centru autizam dobili smo značajno pojačanje što se tiče dječjih psihijatara. Od jula prošle godine sa mnom radi još jedna koleginica, Iva Ivanović, tako da u suštini duplirao se broj dječjih psihijatara u centru i nema potrebe više sa svim onim velikim brojem dopunskih ambulanti koje se ja morao da otvorim da zbog većih lista čekanja. Sad te liste čekanja nisu toliko velike i ovaj dio posla koji se obavlja ambulantno je prilično solidno pokriven. Očekujemo dolazak još jedne koleginice koja će doći krajem ljeta. Tako da što se tiče ambulantnih pregleda, zadovoljavajuće je stanje što se tiče dječje psihijatrije. Dnevno se u ovom centru obavi oko 150 pregleda. Naglasak je na autizmu s razlogom, ali opet mi, pored autizam, imamo zvanično zadnji presjek tačan koji je rađen prije nekoliko mjeseci, 270, računam sad već 300 dijagnoza je dato kod nas. Imamo jedan svoju evidenciju osoba, odnosno djece sa autizmom koje nam se ikad jave za korištenje usluga, tako da što se tiče djece sa autizmom, to je njih 300, što se tiče djece sa mentalnim poremećajem, tu je ukupno njih 6.000 koje su se javile nama. Mi smo imali ukupno od početka godine, ja i koleginica, skoro 1.000 pregleda. Znači, defektolozi su isto imali oko 2.000 tretmana sa psiholozima. Tu su, znači, baš velike cifre. Mi imamo i dio za fizikalnu medicinu, gdje je koleginica dječji fizijatar, trenutno izmješten iz dječje bolnice zbog korone i svega. Imamo 5.500 tretmana od početka godine na dijelu za fizikalnu medicinu. 500 pregleda od strane dječjeg fizijatra. Dr. Krgović kaže da je primjetan trend rasta djece sa autizmom. Ima da jasan uzrok ne postoji, vjeruje da su veća starost roditelja, izloženost toksinima iz okruženja i ishrane, smanjena socijalizacija, a povećana digitalizacija najveći saveznici ovom poremećaju.